Neka druga politička organizacija suočena sa pritiscima i progonom koji preživljava Demokratska stranka verovatno ne bi ni postojala, kazao je u Knjaževcu predsjednik Demokratske stranke Bojan Pajtić. Demokratska stranka je stabilna, čvrsta. Demokratska stranka u ovom trenutku ima sve više i više članova, sve više i više podrške kod građana Srbije, jer zaista jedina nudi ozbiljnu, kredibilnu alternativu, jedina nudi rešenja i odgovore na pitanja sa kojima se srpsko društvo suočava. Ponašanje republičke vlade prema lokalnim sredinama u kojima su na vlasti oni koji ne podržavaju aktuelni režim, Pajtić je nazvao skandaloznim i potpuno neprihvatljivim za državu koja pretenduje da bude demokratska. Republička vlada je pokazala visok stepen autizma kada su u pitanju sredine kao što je Knjaževac, gde su na vlasti oni koji republičku vladu ne podržavaju, jer ni na jedan dopis lokalne samouprave republička vlast nije odgovorila, što je i šokantno i skandalozno, istovremeno potpuno neprihvatljivo za jednu državu koja pretenduje da bude demokratska, koja pretenduje da bude civilizovana, koja pretenduje da bude evropska, i zbog toga ćemo mi kao stranka insistirati da se menjaju modeli ponašanja koji je nametnuo ovaj režim, koji su neprihvatljivi i koji znače da ako nisi u mojoj stranci, onda nisi vredan pažnje i onda nisi vredan komunikacije, trebate srušiti, zgaziti, medijski satanizovati. To ne vodi ničem dobrom, to ne vodi ni relaksaciji odnosa u društvu, to ne vodi ni demokratskom dijalogu u društvu, i to je nažalost danas slika i prilika Srbije u 2014. godini. Po aktuelnim pitanjima funkcionisanja države, predsjednik Demokratske stranke Bojan Pajtić razgovarao je u Knjaževcu sa predsjednikom opštine Milanom Đokićem. Pajtić je gostovao i na televiziji Knjaževac Info, gde je govorio za emisiju Studio, koja je na programu u četvrtak, 4. decembra u 20:30.